mogu samo da kažem da se Rotary klub Pirot i Rotary klub Pirdop znaju još od njihovog čarterovanja, odnosno od 2005. godine, kada su u prilike i Rotary klub Pirdop i Rotary klub Pirdop čarterovani. I prva zvanična poseta Rotary kluba Pirot je bila poseta Rotary klubu Pirdop. I eto da kažem, ta 11-godišnja saradnja, evo, kruniše se ovim činom bratimljenja, kada ćemo, ja se bar nadam, pored ostalih Rotary klubova sa kojima smo se bratimili u Bugarskoj, a to su Rotary klub Montana i Rotary klub Vitoša i Sofije, da ćemo, znači, sa svim tim klubovima uspostaviti još veću saradnju, širiti onu humanitarnu ideju po kojoj je Rotary prepoznatljiv i pre svega, znači, izaći sa zajedničkim projektima kako bi se Rotary Internationala dobila sredstva čime bi pomogli ne samo pojedincima, već i celoj zajednici, odnosno opštini Pirdop i opštini Pirot. To je nacionalna saradnja između dva kluba. Tako da kažem, bez obzira na sve, kažem, 11 godina se znamo i ovo je samo jedna kruna celog tog programa.